zamenik predsednika proruske civilne administracije u regionu Herson, Kiril Stremousov, izjavio je danas da će ruske snage verovatno napustiti zapadnu obalu Dnjepra, gde je Moskva proteklih sedmica evakuisala civile. Najverovatnije će ruske snage otići na levu istočnu obalu Dnjepra, rekao je Stremousov za Solovjov Live, preneo je Reuters. Stremousov je pozvao stanovnike koji su još u Hersonu da s mesta napuste grad. Inače, grad Herson se nalazi na zapadnoj obali Dnjepra, a proruska administracija je tokom ove sedmice počela i evakuaciju civila duž istočne obale Dnjepra, zbog toga što, kako je navedeno, ukrajinske snage pripremaju da dignu u vazduh branu hidroelektrane Kahovka i na taj način potope gradove i sela na jugu. Kijev je odbacio ove optužbe, prenose agencije i RTV RS.